Za fudbalski klub Vojvodinu u zimskom prelaznom roku bilo je važno da angažuje jednog dobrog igrača na poziciji štopera. Slavko Bradić je stigao u Novi Sad posle zimskih priprema Novosađana u Beleku. Kasnije je krenuo sa radom, ali brzo se izborio za mesto u standardnoj postavi novosadskog superligaša. Svojim igrama doprineo je dobrim rezultatima. Zadnje dvije utakmice je ekipa odigrala na jako velikom nivou. Znali smo da imamo težak posao u te dvije utakmice protiv konkurenata za Evropu i bilo je jako važno da šta bolje izvučemo u te dvije utakmice i ekipa je pokazala pravi karakter i stav i obe dvije smo utakmice odigrali na visokom nivou i pobjedili. Pre Vojvodine igrao si u Grčkoj, u Larisi, u fudbalskom klubu AEL. Kakav si tamo ostavio utisak? Pa lijepa godina, nešto sam novo naučio, stekao neke nove prijatelje i bilo mi je stvarno lijepo, ali bilo je vrijeme da se raziđem i da krene negdje bolje. Dalje, tako da stigao sam ovdje i jako sam sretan. Kako si primljen u fudbalskom klubu Vojvodina i kako ti izgleda Novi Sad? Primljen sam na jedan jako lijepi način i nemam što da kažem. Stvarno sam presretan što sam došao ovdje i svi su pokazali jako toplu dobrodošlicu i za Novi Sad sam čuo da je stvarno lijep grad i to sam se uvjerio, tako da stvarno je sve kako treba da bude. Poznao si i ekipu Vojvodine i naravno i naše najbolje klubove, jer Vojvodina je u ovom dosadašnjem delu drugog dela sezone imala jake protivnike. Kako ti izgleda novosadski tim u odnosu na te glavne rivale? Pa sigurno da Vojvodina ima jako kvalitetan tim koji je spoj iskustva i mladih talentiranih igrača, tako da mislim da imamo stvarno jako dobru ekipu. Sada je Vojvodina na trećem mestu. Plasman u Evropu obezbedit će prva četiri kluba. Šta po tvojom mišljenju bi mogao da bude krajnji domet? Pa nama je cilj da izađemo tu Evropu i napravit ćemo sve što je u našoj moći da to postignemo i ićemo iz utakmice u utakmicu da što prije dođemo do tog cilja. Zahvaljujem na razgovoru i mnogo sreće u dresu Vojvodine.